Po zanimanju nautičar, po zvanju prvi časnik palube. Doživio sam to što sam doživio. Nažalost, prekinuo mi se radni vijek, u penziji sam. Našao sam neke druge stvari koje su važne u životu, osim toga posla, novca. Našao sam smisao u neki drugi životu. To je trenutno biciklizam. Nadam se da ću i nastaviti s njim, da će mi to zdravlje omogućiti. Bio sam na brodu i imao sam moždani udar. I tijekom istraga su mi pronašli da mi je takozvani Chagas virus pojeo srce. Nije bilo pomoći, nego samo transplantacija. Što je to toliko bilo teška situacija da jednostavno čovjek nema vremena razmišljati o tome. Jednostavno čovjeku dođe trenutak kad kaže da mu je dosta svega ili biti ili ne biti. Jednostavno i da čekate da dođete na stol i da vas sjeku. Marija sam upoznao u 45. godini, danas sam imao 52 godine, bilo je to 2012. godine, kada je došao na kardiološki pregled upućen iz hitnog medicinskog trakta kliničkog bolničkog centra u Rijeci. Nije izgledalo dobro. Marija Polleti nije uobičajen slučaj. U Hrvatskoj postoji oko 80.000 ljudi koji boluje od bolesti zbog koje je Mario Polleti zapravo dobio transplantaciju srca. Dakle, 2 do 3% populacije boluje od takvih stvari. Obzirom da stvari ne funkcioniraju onako kako je to uobičajeno kod onih koji su primjerice preboljeli srčani infarkt ili operaciju nekakvu drugačiju srca, u situacijama kad nemamo u funkciji na onakav način kakav imaju to ovi spomenuti pacijenti vagusni i simpatični sustav, onda je za takve bolesnike zapravo rehabilitacija mora biti drugačija. Naime, mene je začudilo kad sam vidio Marija kako se uspunje biciklom na Učku i ostvaruje takve nekakve silne rezultate. Činilo mi se ovako dosta neprirodno za stanje u kojoj se nalazi, obzirom da za takve rezultate zapravo nije jednostavno bez ovog sustava neurovegetativnog koji je u sadašnjem trenutku u drugačijoj funkciji. Međutim, Mario je zaista doživio potpuni funkcionalni oporavak u tome i zaista on može oponirati drugim trkačima s kojima se druži i čini mi se da je zapravo sve to skupo osnažio stvaranjem biciklističkog kluba u Viškovu. To što sam odradio sam iz čistoga veselja, iz čistoga zadovoljstva, što sam sam sebi dokazao da to i u svojim godinama i s ovim zdravstvenim stanjem kako imam, da ja to mogu. Da sam sa transplantiranim srcem sa 52 godine dovoljno dobar da se nađem u društvu najboljih i odvezem neku tešku stazu, recimo kao što je staza u Tršću na državnom prvenstvu. Rekao bi da u tom dijelu se nemamo čega postidjeti u Europi, da posao radimo izvrsno i da danas spremamo zapravo i drugi dio Republike Hrvatske da preuzme određeni know-how koji smo ovdje stvorili. Htio bih se zahvaliti Talasoterapiji Opatija koja me nagovorila i poslala u Zagreb na KBC Rebro koji su uspješno izvršili operaciju, tako se zahvaljujem i njima i Opatiji. Hvala lijepo. Ja bih rekao da hrvatska kardiologija ima se čime pohvaliti, da
Da spomenem samo ustanove koje su u tome sudjelovale, to je u svakom slučaju bila naša ustanova koja je primila pacijenta i učinila dijagnostičku obradu. Klinički bolnički centar iz Rijeke, kardiologija Riječka i Klinički bolnički centar Zagreb, dakle te kardiologije koje su u tom slučaju zajedno surađivali i zapravo pokazali u konačnici da zaista možemo dobro i kvalitetno odraditi posao.